Ministarka privrede Anđelka Atanasković nakon prijema na tradicionalnom božićnom doručku u Regionalnoj privrednoj komori u Kruševcu, gde je dobila nagradu za menadžera godine, izjavila je za medije da njeno ministarstvo već ima plan kako će i u kom obliku pomoći privrednicima u 2021. godini i za te namene izdvojene čak 17,6 milijardi dinara, naglasila je ministarka Atanasković. Ministarstvo privrede ima izdvojeno 17,6 milijardi dinara, znači za pomoć privredi u ovoj godini. Od toga oko 15 milijardi je za direktne investicije, od toga oko 2 milijarde bit će podsticaja za investicije u samoj, za mala i srednja preduzeća. 1,6 milijarde je predviđena za praktično infrastrukturne projekte zajedno sa lokalnom samoupravom, što mnogo znači za direktne investicije strane ili domaće, nije bitno, oni svi imaju iste uslove. Na moju inicijativu i u saradnji sa svojim timom pokrećemo još jednu vrstu pomoći onima koji žele da pokrenu sopstveni biznis, dodala je ministarka. Još jedno je dodato, to je nešto što sam zajedno sa svojim timom pokrenula, to i na kome sada trenutno rade, to je omladinsko i ženskog preduzetništvo. I računamo tu malo da pokrenemo našu decu i naše dame da se više angažuju i da više daju svoje zemlji, a i način da svoju decu ostavimo u Srbiji da tu rade. Do izbora za ministarku privrede Vladi Republike Srbije, Anđelka Atanasković obavljala funkciju direktora PTT Namenska iz Trstenika i bila predsednica Skupštine Regionalne privredne komore Kruševac.